Ti si naš svetog duha. Sveti apostol Pavle rekao je jednom prilikom, ovo je vreme, prijatno je vreme spasenja. I mi danas, braći i sestre, nalazimo se upravo na početku jednog takvog vremena, vremena blagoporučnog, vremena pogodnog, vremena spasenja. To vreme je ovaj sveti veliki post u koji smo zakoračili pre dva dana, a treba da nas on dovede do vitrenske pećine, do Bogomladenca Hrista. Taj put koji nam je crkva odredila jeste u stvari put našeg spasenja. Kako se ostvaruje spasenje, to uči Sveta crkva, to uči Evanđelje Hristovo, to slušamo svaki dan u Hramu Božjem, kada pristimo svetoj liturgiji, uvek se čuje jedna istina iz Evanđelja Hristovoga, jedna pouka, jedna divna priča koja nas kreni i upućuje na put spasenja. Danas u Svetoj Evanđelju čuli ste, braći i sestre, priču onome bogatašu, kome veli robi njiva, on ne zna šta će sa toliko plodom koje njiva donosi i pita sebe šta da radi, gde ću sabrati toliko blago svoje. I onda odlučuje, porušit će stare žitnice, sagradit će nove, i u njih ću sabrati svo blago svoje. A onda reći će duši svoju dušo, imaš mnogo blaga za mnogo godina, jedu, pi, uživaj i veseli se. Tako misli čovjek zemaljski, tako misli čovjek koji ne zna za Boga, tako misli onaj ko u Boga ne veruje. A na takvu njegovu filosofiju, na toke njegove misli, Bog mu odgovara. Bezumniče, još ove noći uzet će dušu tvoju od tebe, a što si pripremio, čije će biti. To znači, braće i sestre, da čovjek koji sabira samo zemaljsku blagu, koji misli samo na jelo, piće, uživanje, veselje, da je on, po reči gospodinu, bezuman. Zašto bezuman? Zato što ne shvata smisao ovoga života. Nije smisao ovde na zemlji, braći i sestre, da jedemo, pijemo, veselimo se, uživamo, nego da ovim životom zaslužimo život večni, koji je Gospod donio ljudima i predao im u crkvi svojoj, da se tu na životu učimo, da se trudimo da ga zadobijemo. I na kraju današnjeg evanđelja kaže Gospod, kao što bi on bogatašu, tako bi vas svakome koji se bogati na zemlji, a ne bogati se u Bogu. Danas je cijel svet ogrezno, braći i sestre, u tu težnju i želju i trkom i borbom za materijalna bogatstva. Cijel svet, nažalost, i mnogi, mnogi hrišćani vide cilj života svoga u tome da steknu što više, da što lepše prožive, da što više uživaju, da što više ugađaju sebi svojim gresima, svojim strastima. I tako zaslužimo ove strašne reči Gospodnje, bezumniče, još ove noći uzet će dušu od tebe, a što si spremio, čije će biti. To važi za bogataše, to važi za svakoga onoga koji je za bilo šta zemaljsko privezan dušom i srcem svojim. Dakle, za svakog onoga koji nešto stavlja ispred Boga, kojemu je nešto važnije od Boga, od njegove duše.
E, takvi su ljudi u stvari bezumni, koji ne znaju radi čega žive ovde na zemlji. A Gospod je došao i ostavio sve zapovesti, ostavio evanđelje Hristovo, da po njima živimo i tako zaslužimo Carstvo nebesko i dobijemo život večni u njemu. Tako su radili svetitelji Božiji. Danas je sveti apostol i evanđelist Matej, koji je bio jedan od tih tada običnih ljudi, bio je carinik, skupio je porez za cara rimskoga. I naravno, svi ti carinci tada, kao i sada, umeli su da nešto iza sebe učare od toga. Ali vidite, Gospod, nailazeći pored njegove carinarnice, pored njegove reskvizdaras kancelarije gde je on radio, pozva ga i on ostavi sve i pođe za njim. To znači da je njegova duša bila pripremljena za taj poziv. On je u tom momentu osjetio da ga zove ne običan čovjek, nego da zove Bog na neku uzvešenu misiju. I on je ostavio sve, krenuo za Gospoda, bio njegov učenik, zapisao njegovo učenje u svome evanđelju koje mi čitamo i u crkvi i u domu svome. Treba se bogatiti u Bogu, jer samo je onaj bogat ko Boga ima. Jer bogatstvo dolazi od reči Bogu. Ko ima Boga, ima bogatstvo. Ništa mu drugo ne treba. Jer Bog zamenjuje sve ono što čovjeku treba i daje čovjeku sve ono što njemu treba i za ovaj zemaljski i za večni život. Kako da se trudimo, braćo i sestre, da toku ove svetoga posta i mi pripremamo sebe za susret sa Bogomladencem Hristom, za susret sa Bogom, da bogatimo sebe u Bogu, to znači vršenje svetih zapovesti kroz svete tajne i svete vrline, pripremajući se dostojno i za svetu tajnu pričešća. Zato je post crkva odredila da telo svoje ukrotimo, umirimo postnom hranom, da misli svoje vežimo za Boga, za večni život, za dušu svoju, a ne za telesne prolazne stvari, slasti i strasti. Tako se treba pogledati u Bogu, jer samo takvi koji Boga imaju u duši svoj, srcu svome, oni će biti dostojni Carstva nebeskoga i života večnoga, kojega Gospod daruje svima onima koji ga ljube. A ljube ga oni koji vrše njegove zapovesti. To je Gospod izričito rekao u svom evanđelju. Onaj koji me ljubi, zapovesti moje drži. Ostanimo, braći i sestre, na putu Božjem, na putu spasenja, na putu Svetoga Save, na putu svih svetih Božjih koji su životom na zemlji Bogu ugodili i zadobili Carstvo nebesko. Neka bi Gospod njihovim svetim molitvama udostojio i nas nedostojne, da i mi poslužimo Bogu svojim životom ovde na zemlji, da se bogatimo u Bogu i da tako živeći i učeći naše djece i unuke na tome životu, pripremimo sebe kada pođemo odavde, a jednog dana svi moramo proći, da nas Gospod primi u Carstvo sve nebesko i daruje nam život večni, da bismo tamo i mi sa svima svetima slavili Oca i Sina i Svetoga Duha, za sve vekove i svu večnost. Amin. Neke srećan i Bogomor sve početak ovoga posta, da dočekamo i njegov završetak i praznik rođenja Hristovoga. Amin. Božda. Amin.